Samo. Dragi građani, pozivam vas sve na izbore. Ovi izbori su za vas i za cijelu Europsku uniju presudni. Europska unija se u 4 godine pretvorila iz zajednice suverenih država u jedno novo rimsko carstvo koje srlja u propast. Vi ćete danas odlučiti da li želite da kao rimsko carstvo utonete u potpunu dekadenciju koja će dovesti do raspada jedne od najboljih organizacija u povijesti čovječanstva pa i Europske unije. Na vama je danas da odlučite hoćemo li se vratiti temeljima Europske unije, ravnopravnosti, suverenosti svih država, svih građana, potpuno normalnim vrijednostima, kao što su obitelji, kao što su sela, gradovi i države kao temeljne organizacije. Hoćemo li se vratiti onom normalnom što je Europu činilo velikom? Europa je i Europska unija do prije par godina bila lider u svijetu. Sada u potpunosti propada. Nažalost, Hrvatska demokratska zajednica je uspjela od ovih izbora napraviti potpunu sprdačinu. Malo građana uopće i zna da se održavaju europski izbori. Na sve moguće načine pokušavali su ih učiniti nebitnim. Društvene mreže su u Hrvatskoj u potpunosti ograničile nam dosad. Mi smo od dosega od nekoliko stotina tisuća do miliona pali na par desetaka prikaza naših objava. Dragi građani, ovo je trenutak u kojem odlučujete o svojoj budućnosti. Budite uvjereni, ovo su najvažniji izbori, a ne nebitni izbori kao što su vam ih oni htjeli prikazati. Pravo i pravda nije imalo pristup, znači niti jednom mediju nismo imali mogućnost govoriti uživo u protekla 3 mjeseca. Stranka, treća stranka koja ima 2 europarlamentarca, nije dobila poziv niti u jednu televizijsku kuću. Ni na što da bi uživo predstavila svoj program, izuzev znači ovih predstavljanja 5 minuta što je bilo po zakonu dužnost. To vam govori o čemu se radi. Oni žele sve, samo ne žele da mi budemo u Europskom parlamentu. Hvala.